ne dostavljaju finansijske izveštaje, ali i ne rešavaju probleme građana. Da li su se vlastodršci odrodili od sopstvenog naroda? Birali smo ih da bi nas predstavljali. Birali smo ih jer su obećavali. Birali smo ih da rješavaju ključne probleme. Birali pa izigrani. Da sit gladnom ne vjeruje, brojni su primjeri. Posljednji u nizu je neosjetljivost vlasti i nespremnost da u vrijeme enormnog rasta cijena osnovnih životnih namirnica pomognu građanima. A građani očajni shvataju da su se vlastodržci odrodili od naroda. Postavili ni na nebu ni na zemlju. I ja bi njima smanjio platu koliko je vama, tako i nama, pa da onda vidimo šta će se desiti. Jel će oni otići ili ćemo mi napustiti odavde. To oni rade. Pa to ništa nije novo. Ni u ranija vremena, ni u ova sad. To je tako. Vlast je vlast, narodu je prepušteno da se snalaze kako znaju i umiju i to je to. Šta mislite koji ima 200 maraka penziju? Kako će onda preživjeti? Ne može, nema tu smisla života i narod je jako ogorčen sa politikom, sa svim. Vidiš, više ne razmišljam o tim političarima, o tome neću da se nerviram zbog toga. Vodim neki svoj život kako mogu i znam i umijem. Snalazi se ko kako zna i umije, a da li se još nešto može učiniti, opet zavisi od volje, koje u ključnim momentima nije bilo. Vlada jeste imala instrumente pomoći, oni mislim čekaju ljeto da uđu u izbore pa da onda tamo nekad povećaju plate u javnom sektoru i penzije pa da kažu ali ljudi mi već 2-3 mjeseca živimo sa ovim visokim cijenama, a da se ništa konkretno po tom pitanju nije uradilo. I ono što se moglo vrlo brzo i efikasno uraditi, to je bilo ukidanje akciza i to isključivo je SNSD odbio. Sit gladnom ne veruje. Tako da vrlo je teško pravdati ponašanje ljudi koji su zaposleni na odgovornim pozicijama da upravljaju funkcionisanjem jedne zemlje ili entiteta, a da to rade bez ikakve brige za običnog građana, običnu porodicu i probleme sa kojima mi živimo. Da biramo najgore među nama, tvrdi Branko Todorović iz Helsinškog odbora za ljudska prava. Kod nas se politika svela na krađu i pljačku državnog novca. I mi to svi gledamo. I mi to svi znamo. I jednostavno, ogromna većina stanovništva je siromašna, beznadežna, mnogi mladi sposobni, obrazovani odlaze. Za stanje u kojem se nalaze, građani snose ogromnu odgovornost, ističe Todorović. Mi vidimo da u nekim evropskim zemljama ili negdje u svijetu ljudi izlaze na proteste zbog mnogo manjih, kako bi rekao, grihova politike i političara. Zbog nekih sitnih poskupljenja, zbog ekologije, zbog izbornog sistema, zbog grešaka vlasti. Mi vidimo ovdje u Republici Srpskoj, nikad nismo imali protesta, recimo nikakve. Ne vidimo da ova vlast išta rješava, ne vidimo perspektivu, ekonomski napredak, bez čega je teška budućnost, zaključuje Todorović.